svečani doček njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Irineja biće upriličen ispred crkve Svetog Vasilija Čudotvorca na Banjici u nedelju 11. novembra ove godine u 8 časova. Nakon toga njegova svetost patrijarh srpski gospodin Irinej izvršit će čin osvećenja velikog hrama Svetog Vasilija Ostroškog Čudotvorca i načelstvovaće svetom arhijerejskom liturgijom uz sasluživanje velikog broja sveštenika i đakona. Crkva na Banjici počela je sa izgradnjom 2002. godine, dok se neprestano bogosluženje u crkvi vrši od 1. januara 2006. godine. Pozivamo vas da uzmete učešće u tom velikom i jedinstvenom događaju.